nazovi. Pozor para. Kukan Muhameda Junuzovića. Pavi se, šta si ovo spremio danas, a ti se sastavio, upario. Ništa Čikino danas nije bilo, Adise. Može li aplauz i za ovo publiko? Gradimo i ovu borbu jednim aplauzom, publiko. Dobra je borba. Pa ne mogu ni ja sjediti kad su dobre borbe. Moram i ja ustati, ne mogu. Nemam. Bika sam hranio nekada. Adrenalin proradi. Da vidimo. Šta će se desiti? Ko će pobjediti? Napada! Kuka Muhameda Junuzovića. Kako lijevi, ovaj